studenti Novosadskog fakulteta tehničkih nauka u okviru Evropske organizacije studenata industrijskog inženjerstva i menadžmenta STM, lokalna grupa Novi Sad, organizuju od 28. maja do 2. juna internacionalni projekat pod nazivom Vision Final Conference. Obzirom na važnost očuvanja čovekove okoline, tema ovog projekta je zeleni lanac snabdevanja koje se bavi zaštitom životne sredine od negativnog uticaja industrije. U ovom projektu učestvuje 30 studenata iz raznih evropskih zemalja. U okviru ovog projekta danas smo posjetili i jednu radionicu, a zadatak studenata bio je timski rad, u okviru kojeg su studenti rešavali problem izgradnje mosta u Istanbulu. Jedan od ciljeva ovog seminara je i upoznavanje stranih studenata sa kulturnom i znamenjima, kako Novog Sada, tako i Vojvodine i Srbije. Seminar je realizovan u saradnji sa Fakultetom tehničkih nauka iz Novog Sada, vladom autonomne pokrajine Vojvodine, kao i kompanijama sa teritorije pokrajine.